بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. Kao što rekao ste, vi se nalazite u džematu, mi to neoficijalno zovemo Islamski centar Hanovi, iz razloga što pored džamijskog prostora, pored džamijskog svoda, imamo i druge prostorije koje služe različitim nivoima vjernika, znači od, ajmo kazati, predškolskog obrazovanja do smrti. Prema tome, znači svak u tom miljeu jednom može naći sebe gdje pripada, u kojoj branši, evo, može i doprinijeti kao džematu i naravno da pronađe svoj smiraj. Zašto džamije, zašto mesdžidi jesu. Stoga, evo, vi ste jutros prisustvovali sabah namazu u džematu gdje mi smo prije korone krenuli sa ovim, ja to ne volim zvati projektom, evo, jednim hajer dijelom, da pozivamo ljude na saba, da omasovimo saba iz razloga što saba je po prirodi, kuranskoj prirodi, Allahovoj poruci, vrijeme buđenja, vrijeme kad ljudi trebaju da ustaju iz svojih postelja i kreću za nafakom koju im je Allah dželešanu propisao. Naravno, inicijator ili pokretač ove ideje je čovjek koji sjedi sa moje desne strane, Hadžija Mersid Bešić. Naravno, mi smo ovdje zajedno i prije toga, posle sabah namaza, se družili, popije se kahva, čaj i onda se kreće za poslom kako, kojoj branši ko pripada. Naravno, Hadži je iznio svoju ideju sa još par mladića koji su tada dolazili da probamo, da pokušamo zvat kad ko koga stigne na saba preko društvenih mreža, ovako kad se vidimo. I ajmo kazati, mi smo u početku krenuli s tom idejom, pa možemo kazati donekle stidno, za hajr koliki je oni u koji smo zvali. Naravno, nakon prvih nekih mjeseci vidjeli smo da to pije vode, da je to dobra stvar i da treba tu mrežu, kako kaže, proširiti nadalje. I onda je i sami prostor, ovaj poslije sabahski čejhane tadašnje, bio puniji. Ljudi su čuli za tu ideju i onda su samo pridruživali kasnije na naše objave koje smo mi slali. Naravno, ovaj Hadžija je bio dosta uporniji, on je od čovjeka do čovjeka u svom poslu, evo, pozivao što te nema, kad ćeš nam se pridružiti, tako dalje, tako da je to, evo, došlo prije ove korone na jednu cifru od 500 i više ljudi na sabah namazu. Ta slika je obišla dunjalu. Ljudi su dolazili da vide šta je se to desilo, kako se je to desilo. Vjerujte, evo i Hadžija će se složiti s tim, znači, ni mi ne znamo tačno kazat, dragi Allah dželešanuhu je samo naš iskren nijet nagradio, evo, ovom slikom koju ste vi jutro gledali nakon korone, znači kad je veoma teško sabrat 20 ljudi na jednom prostoru, evo, jutro se bilo 4-5 safova, znači, što je, hvala Allah dželešanuhu, onaj, velik broj za, evo, uvjete i okolnosti u kojima se nalazi. Kaži mi nešto, efendi, izvini što te prekinam, osim vas iz visokog domaćina, tu često na tom pozivu na sabah dođu drugi ljudi, mislim, ljudi koji nisu iz visokog. Prije korone mi smo imali iz najmanje 5 gradova koji se nalaze oko nas, ljudi su čuli za to, vidjeli i dolazili su samo da osjete taj bereket sabaha, da vide tu sliku, da se druže sa ljudima. Jer mi smo imali običaj reći, ljudi imaju, naravno, muslimani, kaže, imaju dva svoja blagdana.
a to su dva bajrama. Pored ta dva bajrama, sljedeći blagdan namal hanom je bio sabah namaz. I ljudi su taj osjećaj bajrama doživljavali svake nedjelje. Znači, prije sabaha se puni harem, prije sabaha se puni džamija, prije sabaha se uči Kur'an. Poslije sabaha ponovo su puni hanovi. Inače, da napomenem, kad je u pitanju ovaj dio o džematu, ovaj džemat ima 110 članova. To je po nekim standardima, evo, rijaseta muftijstva, mal džemat. No, međutim, nalazi se na takvom mjestu gdje mu gravitiraju druga okolna sela. Prije 10 godina da je neko nama govorio da ćemo mi biti najposjećenije mjesto, nećemo dalje, na Visočkom Međusu, na svim vaktovima, znači, mi to ne bi vjerovali. Po nekim ljudskim ovim rezonima i procjenom situaciji. No, međutim, evo, hvala Allahu Dželešanuhu, mi, naravno, ovo nije neko uzdizanje iznad nekog ili nešto, nego je samo, evo, poziv i evo jedna pozitivna priča da Allah Dželešanuhu iskren nijet nagrađuje. Evo, Fende, samo za kraj da mi kažeš još, šta je ovo stvar promijenilo među džematlijama i šta je promijenilo to u hanovima ovdje, taj sabah, ako tako možemo reći? Pa kad govorimo o tome, imamo dva segmenta. Prvi jeste ovaj fizički koji mi vidimo, a to jest da i drugi namazi mimo sabaha više nisu isti namazi. Znači, nakon ovog omasovljavanja sabaha, na svim namazima se dobilo džematlija, koji su, možda im je sabah bio presudni moment da kaže u svom životu, slušaj, evo, ja od danas odlučujem, hoću da prisustvujem podne, svaku podne mogu, lupam, neko je kazao, ja mogu na svaki akšam otići, znači, hanovi su dobili tu fizičku konstrukciju džemata, sasvim jednu drugu sliku. A naravno, musliman, vjernik, zna da će do sudnjeg dana postojati borba između dobra i zla. Ta borba postoji u ovom našem svijetu koji mi vidimo, dunjalučkom, ali postoji i u svijetovima koje mi ne vidimo i o kojima imamo djelimično malo informacija. I između tih svijetova postoji borba između dobra i zla. Hanovi su prije 15 godina nažalost bili mjesto iz kojeg su se čule loše priče. Zvali su se šareni hanovi iz razloga što je bilo šareno. Ovo šarenilo je bilo zasjenilo jasne boje. Od 2009. godine, kad je džamija izgrađena, kad je izgrađen ovaj islamski centar sa svim pratećim objektima, i evo, ja koristim priliku također da zamolim Allaha Dželešanuhu da ljudima koji su osmislili ovako nešto na ovom prostoru, da im Allah Dželešanuhu to upiše na stranu njihovih hajr dijela, da budu od čestiti i pošteni vakifa ako Boga na sudnjem danu. Znači, od tada se u hanovima zna koje boje su i nema više šarenla. Zato mi kažemo, od sad ih zovemo samo hanovi. Naravno, to nije službeni naziv, ali među svim stanovnicima ovdje se sad samo zovu hanovi. Tako da znamo crtu jasnu. Fende, tela nagrade. Amin, sve nas zajedno, sve nas zajedno. إياك نعبد وإياك نستعين.
Alhamdulillah, Rabbil Alamin, salatu wassalamu ala sejidina wa nebina Muhammed. Sva hvala i zahvala pripada Allahu Đelešanuhu, donosim salavat i selam na posljednjeg Allahovog poslanika i miljenika Muhammed Pegambera sallallahu alaihi ve sellem. Donosim salavat i selam na sve prisutne na ovom jutrošnjem sabahu, donosim salavat, selam sve oni koji su došli, koji su dolazili, inšallah, koji će doći. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala na vage dobrih dijela, kad Allah subhanahu wa ta'ala kao ganil gani najbogatiji bude plaćao da svima plati. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da ništa mene uveća, da vama ne umanji. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da svi zajedno, ako Bog, da inšallah bizna ta'ala, dočekamo Allahovu milost, Allahovu rahmet i da ako Bog, da budemo na strani onih koji su pobjedili. Što se tiče ovog našeg zajedničkog hajre ili želje da mi tu nešto napravimo, naravno, ljudi to etiketiraju samo meni, to uistinu nisam ja sam, ima prvenstveno Islamska zajednica Bosne i Hercegovine je dala saglasnost za tu jednu takvu aktivnost. Druga stvar, Međuislamske zajednice je visoko na čelu sa glavnim imamom Midat Efendijom Čakalovićom, ovim našim imamom Behaj Efendijom Zeherovićom, od kojeg ste vi uzeli intervju, i svi ostali ljudi su znači dali učešće u tome, jer jedan čovjek to ne može sam raditi, ni fizički ni psihički, ali u osnovi šta je tu i bitna stvar? Bitna je stvar da čovjek mora biti u korespondenciji sa Allahom subhanahu wa ta'ala, znači mora taj ko zove imati ispravnu vertikalu. Znači vertikala je ono kako čovjek funkcioniše prema Allahu, a onda je horizontala ono prema ljudima. Ako je dobra vertikala, dobra horizontala, imamo znači vinklo, i vinklo je sam po 90 stepeni, i to su rezultati iz kojih je došlo da evo, da danas vi, hvala Allahu Đelešanu, i snage džemata i zenice sa našim bratom Elbirom Purićom, s tobom Bilale, sa Kenom i sa Smrikom i ne znam, sa svim ovim dobrim momcima, ne znam imena, ja halala tražim, a Allah zna da vas sve volim. Znači, šta to može biti da bi ti ljudi došli iz Zenice, ili da bi naš komandant Nezim Muderis Halilović dolazio iz Sarajeva skoro svaku nedjelju, da ne kažem svaki dan na sabah iz Sarajeva? To mora biti samo čista volja Allaha Đelešanu. Ja ne mogu da, znači, i ne smijem da sad sam spomenuo Nezima Muderisa Halilovića. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala prvenstveno za njegovo zdravlje, da mu Allah da sve najbolje ovog svijeta. Bilo je tu teških trenutaka, ne traje to tri sabaha, ovo sad već traje skoro 3-4 godine. Bilo je tu teških trenutaka, pritisaka, ali on je, hvala dragom Allahu Đelešanu, mogao osjetiti na meni kad taj pritisak dođe. On bi došao ko na liniji, došao, pomogao da to razgrne, da poguro, da krene. I hvala dragom Allahu Đelešanu, evo, kao što se svjedoci s vama, jutros je bio na ovom snijegu, na ovom kijametu. I nemam pravo da kažem da sam ja taj sam, znači nisam sam, svi ste vi zajedno sa mnom tu. I opet kažem, i uvijek kad govorim oni koji me vide na Facebooku, kažem, Allah, kad budeš plaćao, plati svima. A šta je ono što je vas u stvari zadovoljilo na tu ideju? Vidi, Bilale, znači u ovom društvu zajednici koje mi druži živimo, ti ćeš svidjeti da su svi ljudi zabrinuti i da svi ljudi daju nekakve konstatacije, ali da vrlo mali broj ljudi konkretno nešto uradi. Znači, ovo je došlo iz čiste moje želje prema Allahu subhanahu wa ta'ala, da nešto ja uradim, znači što bi bilo konkretno da da imaš rezultate. Naš narod, inače ljudi se moraju voditi. Bilo kakav vaz, znači iz pravaca šerijatskih fik, akaid, šta god, bilo koji vaiz, daija, imam, govori, to je širok pojam. Kad ta priča završi, ništa nije se konkretizirao. Evo, ja sam uzeo sebi za zadatak, dok me Allah bude držao živa na dunjalku, ja ću samo na sabah zvati. Evo, ja zovem na sabah.
hajde klanjaj sabah i kažem koga god sretnijem, nemoj bolan dozvoliti da dođeš pred Allaha Đelešanu da nemaš jedan sabah u džematu. Jučer sam baš išao, zvao, razgovarao s ljudima. Sad je to više i poznato. Kad ja dođem, znaju šta će biti tema, priče. Ja, zbog čega sam došao. I kažem jednom babu, kao ja to hađa obavim kod kuće. Kažem ja, vidi brate, imaš li za svoji 47 godina tako te laha jedan sabah u džami? Kao, vallah, nema. Pa jedan bolan dođe. A mi evo ovi koji iz Hanova će to vidjeti, ovi gdje se bude gledalo, to je dobra tema za razmišljanje svakog čovjeka. Jer kad ja sam to zamislio, ne mora biti ni šarijatsko pravna osnova, ja sam zamislio kako kaže Allah subhanahu wa ta'ala da će postaći ući na vrata Rejan, reći Allah prođite postaći, nisam ja našao da će on prebrojavati. Isto saba nama, znači hajde uđite klanjači. Pa ako bude inšala jedan saba klanju, valjda ćemo se i mi nekako proći sa dobrim i čestim. Inšala. Eto, to je neka... Evo recimo mi za kraj još da te plaho ne zametimo. Kako ste vi zadovoljni odzivom ljudi, kad se to dolazi, da ljudi koji recimo imaju, evo pogledat ću ovaj video i htjeli bi da dođu na taj sabah, kad je to, kojim je to dan, imaju neki određeni dani i kako su vi inače zadovoljni, kako je to ostavilo dojam na ovaj džemat, jel se sabah popravio, jel se dolazi više na sabah, inače sami džematli? Pa vidite, kao što rekao BHF Eldija malo prije, znači sigurno se popravilo se stanje onako u društvu, u zajednici. Mi, evo, ako govorimo o bolesti korone, mi smo ovdje skoro zaštićeni, pa skoro da je vrlo malo ljudi, pa su ljudi to povezali s sabahom, rekli, hvala drago, malo vidi, mi klanjali smo sabah namaz, pa nas Allah zaštiti, nemamo puno smrtnih slučajeva, nemamo bolesni. Samo te stvari. Moj inače cilj nije bio Hanovi. Znači, težište, ali meni nije cilj Hanovi, meni su cilj i moje zadovoljstvo, ja sam nezim Mudaris Halilović, išli nedavno u Crnu Goru sa kod Hafeza ovoga, tamo Kujevića, Muftije, Sanđačkog i ovih svih glavnih imama, svi su dali zeleno svjetlo, čak su rekli mi čekamo hađija da se opet poslije korone počne Srbija, Crna Gora, Hrvatska. Ja, da to poprimi razmjere. Poprimilo je razmjere. Evo, pisale su svjetski mediji, pisale su novine u arapskom svijetu, u Europi. Evo, imate sad, vidjet ćete na Facebook, to je sad svakom dostupno, imate džemat u Tešnju koji ne raskida, ne prekida sabah. Tako da ima u to vremenu kad je najaktuelnije bilo, imali smo jednog efendiju, čini mi se da se zove Elvedinka Vazović, nek mi oprosti ako nisam dobro potrefio, znači tamo negdje u Tuzli, u Mostaru, znači nema gdje nije. I ovaj projekat što mi svi sad zajedno danas što ovdje sjedimo i radimo, to nije projekat Hanova. Mi imamo Kakanj, imamo Zenicu, imamo Travnik, imamo cijelu Bosnu i Hercegovinu, a Bosna i Hercegovina će se preslikati, ako Bog da inšala, veće u Evropu. Evo, moj brat je predsjednik Međlisa tamo u Njemačkoj, u Düsseldorfu. Oni nikad ne prekidaju, hvala Allah, šalim sabah. Znači, ima hajra, treba ga pokrenuti ljude, treba samo dovesti do tačke, reći treba što. I mi Bošnjaci smo sigurno najbolji. Mesin, evo, ja ću samo reći, vi ste pravo, u pravom smislu doslovno probudili muslimane. Hvala. Ne samo na sabah. Hvala da vas Allah rješava nagradi i pomogne inša. Da vam kabuli da primi i da amin, svima nam. Se primjeni ne amin. Samo na umetu, nego na cijelom amin, svijetu. Amin, svima nama inša. Amin. Amin. Ja se nadam da hoće, jer vidite ovdje svi vi koji ste došli i svi koji dolaze tu, alhamdulillah, rabbil alamin, niko ne traži svoje sreće u nekakvu malu imetku, interes, ovo je čista želja, volja, srce, Allahu zadovoljstvo. Assalamu alaikum, rahmatullahi, alaikum salam, alaikum nije dobro. Treba priznat. Evo, da ne bilo da samo govorimo sa ulemom, sa organizatorima ovdje u Hanovima kod Visokog, tu su i naši džematlije i zvenci Hadžija Mirnes i
naš brat Alija, vama poznat iz nastupa na YouTube kanalu i ovdje. Selam aleikum. Aleikum salam. Otkud vi jutro su Hanom? Evo Alija, otkud, šta je povod? Pa evo, kao što su domaćini kazali, onaj, pokrenuli su jedan jako, jako dobar projekat, da im Allah u Kabuli, posebno Hadži Mersizu i njegovom efendiji i svim mještanima Hanova, ovo je jako, jako pozitivna stvar i došli smo da vidimo i da se uvjerimo i vjerujte onaj, da sam se uvjerio da što me posebno fasciniralo, omladina, na mlađima svijet ostaje i tako danas sam se uvjerio ono što si ti spomenuo nekakve intervjue koje sam ja dao tebi. Danas sam malo sigurniji na ovom sabahu, da je sigurnija i Bosna i Hercegovina. A što se tiče samog sabaha, ono se kaže, ko klanja sabah u džematu, obavio je više od pola posla što se tiče toga dana. Čitav dan je zaštićen. Ako Bog da. Hajde, Minase, i ti si iz Zenice sa grupom džematlija iz više džemata, Zenički danas je jutro s rano, skoro iza pet. Smo krenuli za Visoko, jedini naš cilj, kao što je rekao Hadža Mersid, je bio stvar da dođemo, da klanjamo sabah, da obavimo tu Allahovu dužnost, a ujedno da uzmemo te neke energije. Kako je ovo ostavilo na tebe utisak? Pa vidite, onaj, sa našim koordinatorama i snage džemata, znači došli smo da podržimo naše ovdje džemate, prije svega Hadžu Mersida i znači ovamo sve da damo svoj doprinos, mada smo aktivni u svojim džematima. Znači, Božji poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao, ko klanja sabah namaz, ko da je proveo pola noći u ibadetu. Znači, ako jaciju klanja, znači ko da je čitavu noć. Pa tako da smo mi sebi uzeli za zadatak, hajde da kažemo tako, znači, ako ne možemo baš one dnevne namaze prisustvati u džematima, zašto ne bi iskoristili tu Allahu blagodat? Pa da dođemo sabah i jaciju, kod kući odmaraš, a piše ti se kao da si, znači, čitavu noć i bradicio. Pa ne znam, ovim putem apelovo na sve naš Bošnjake, nas muslimane, da iskoristimo tu Allahu blagodat. Jer ne znamo nikad kad će nam smrt doći. Što je Hadžija Mersid baš rekao, znači, da bar jedan sabah dođe. Tako imaju neke predaje da je neka djevojka htjela da se uda za momka. Kad je otac postavio, znači, uslov tom momku da dođe 40 sabaha samo da bi ona mogla, znači, za njega se udat, on je to ispoštovao. Kad je ponovo došao tih 40 sabaha da traži tu djevojku sebi za ženu, da traži njezinu ruku od njezinog babi, ona je rekla, hajde samo preskoči sad jedan sabah, pa da onda ću se tek udazat. On je rekao, ovu blagodat ne bi ostavio ni za što na dunjalku. Tako, znači, mene isto obradovalo ovdje, smo vidjeli dosta omladine naše, znači, koji su tu u dinu islamu, klanjali sabah, razišli se sad svojim kućama, tražili se jednostavno, tražili se Allahovu na faku. Najteže je sloći sa mnom izaći spod Jorgana. Tako je, znači, tako da je, čini mi se, Omer radi Allahu anhu da je potekao, znači, nas, vjernike, muslimane, muškarce, da dođu u džemat, da klanjaju, rekli su, znači, ženama se piši kad ustanu iz postelje svoje pa klanjaju sabah namaz kod da su onaj obavili u džematu. Pa ako ćete biti žene, ostanite, kaže, kod kući. Da vas Allah nagradi i nadamo se, inšallah, da će ovaj projekat pod navodnicima da živjeti, kao što sam rekao, i u Zenici, i u Sarajevu, i širom Dunjavka. Hvala vam svima, da se vam nagradi i ako Bog da vidimo se na nekom drugom što prije sa vama. Amin.
ربنا إننا سمعنا مناديا
i jedan nema ništa od svojih drugih tijela, sam jedan. Nekad je nešto radio i me drago vlađa za šanu i to me Allah opisao kao dobro djelo. A drugi se trudio u životu, imao je dobri tijela, kaže, ali mu falilo samo još jedno, pa da uđe u ženicu. Kaže gospoda, eto tako i kako, ali još jedno. A onda tu čuje ovaj njegov brat koji ima sam jedno dobro. Dolazi gospoda, kaže ja imam ovo jedno dobro djelo. Ono mene neće izvratiti plan. A ovo mom bratu fali jedno dobro djelo da on mjesto u životu. Ja u tvoje ime dajem njemu ovo svoje dobro djelo, nek on bar vidi u džennet, a nije da obojica zapamite. Kaže gospoda svjetova, će tada on kazati, ajde uzmite se za ruke, pa ajde obojica u džennet. Stoga, evo molim Allah na šaru, da i mi jedne druge za ruke uzmamo onako kako Allah tjedni raspored naše dobre. Molim Allah da šalim da može svi korake u hajdu. Sad naravno sve pozivamo koju na druženje, na čaj, na kao ovam u preko puta prostoru. Selamu alaikum, Allah. Da, da nema...